Tutto mutato. Hvala i zahvala pripadaju Allahu Dželešanu, neka je salavat i salam na njegovog miljenika i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu, njegove uzorite ashabe i sve sljedbenike i pripadnike njegovog ummeta do sudnjega dana. Hvala Allahu, evo okupi smo se i drugi puta, da kažem, u okri tribine pod nazivom Kazivanje o vjerovjesnicima, iako nije moj fahm, iako nije moja oblast ovaj tarih, trudim se da što više ovih kuranskih i hadijskih činjenica vam iznesem, kako bi vam bilo ovo zanimljivije, kako bi to bio baš pravi kasas kuranski, da ne bi bilo israilijačenje ovdje. Konkretno vezano za Adem alejhi selam, kako sam ispomenuo već proteklog dersa, postoji mnoštvo predaja. Upravo u ovom segmentu, kada je Adem alejhi selam bio u džennetu, kada je protjeran iz dženneta, postoji predaje tipa da je on vidio levhu na aršu Allahovom, gdje piše la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, pa ga je on pitao za oprost, ovako onako, kao sve sam stvorio radi Muhammeda. To su postale, Allahu alam odakle potiču te predaje, ali izuzetno slabog su karaktera, tako da u ovom predavanju trudio sam se da vas slišim tih stvari, da ne pamtite bez veze, da vam ne zauzima memoriju dragocjenu, ipak su to neke stvari koje su možda s nekim ciljem ubačene u islamsko gradivo, islamsko znanje. Vi, kao što i znate, Bagdadska biblioteka je spaljena, gdje su bio, što Arapi nazivaju Turas, gdje je bio smješten taj sav Turas, nasljedstvo, pisano muslimansko, skoro sve je bilo izgorilo, pa su muslimani alternativnim načinima, usenim predajama, donosili iz drugih dijelova, krpili to da se napravi, da mi sad imamo, pa nije ničudo da se provuku ovaj, i predaje gdje su što bismo rekli, baš lonci je posloženi kada je u pitanju naše ono izvorno učenje. Prošli put smo, draga braćo, stali, ako se sjećate, kod izgona iz dženneta Adema i Havve, ali pošto smo taj završetak sužen je bio, jer sam htio samo da napravim presjek na nečemu, davno prije toga sam ja već zaokružio bio tadašnji ders, ja ću se vratiti tome dijelu izgona, pošto upravo u tome dijelu možda i najviše postoji kuranskih kazivanja, odnosno izvornih predaja za koje mi uzimamo da su apsolutne, da nema nikakve sumnje u njih, da se mi muslimani po tome mjerimo. Takva nam je historija, odnosno historija koja je prije poslanika Muhammeda, ona je autentična 100% ako stoji u Kur'anu ili u sahih hadisu. Spomenuli smo da su Adem i Havva bili, pošto su od Allaha stvoreni direktno, pogotovo Adem, bili najljepša stvorenja na dunjalku. Adem je bio najljepši muškarac, a Havva najljepša žena. Kada sam govorio o onom dijelu, ako se sjećajte, oko meseli, da li je bio stvarni džennet ili nije, ostao sam vam dužan da spomenem predaje koje su vezane za ovo mišljenje naše, prihvaćeno mišljenje, da jest u pitanju bio stvarni džennet, da su oni boravili u džennetu i da su iz pravog dženneta izbavljeni. Pa tako nalazimo u kuranskom ajetu: وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ. O Ademe, ti i tvoja žena, odnosno rekli smo Ademu, ti i tvoja žena stanujte u džennetu. Ova riječ džennet je okrunjena određenim članom elif, ili lamu tarif, što bi značilo da je ovaj džennet već definisan. Odnosno, recimo, kad bilo koju riječ stavite u arapskom jeziku, ako nema ovog el na početku, znači radi se o neodređenoj stvari. A kada postoji el, on je definisan. Ako stoji u Kur'anu, u ajetu, tako, znači tu nema priče. Odnosi se na pravi džennet.
Allah je Dželešanu iskoristio tu riječ i dodao džennet, misli se na taj džennet. Znači, to je glavni dokaz. I drugi dokaz je u kome se kaže, ovo je hadis Allahov poslanika koji se prenosi, odnosno Muslim ga bilježi, a prenosi ga od Hudejfe, i kaže se u njemu: jeđma'u Allah nase jevme qiyameti fe jekumu l'mu'minun hatta tezellefe lahumu l'dženne. فَيَأْتُونَ آدَمَ فَيَقُولُونَ يَا أَبَانَا اِسْتَفْتِحْ لَنَا الْجَنَّةِ فَيَقُولْ هَلْ اُخْرِجُكُمْ مِنَ الْجَنَّةِ إِلَّا خَطِيئَةَ أَبِيكُمْ آدَمَ. Sadaka Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Spominje se u ovoj predaji da su sinovi Ademovi, odnosno da će sinovi Ademovi doći Ademu alaihi salam na sudnjemu danu, kada im se približi džennet, pitaće Adema: o oče naš, dobi Allahu Dželešanuhu da nam se otvori vrata džennetska. Ovdje istefti. Od fetaha jeftah, otvori nam džennet. Ali istefteha je izvedenica od glagola, pa će biti: zatraži nam da nam se otvori džennet od Allaha Dželešanuhu. I onda on njima kaže: a šta je to što vas je... šta je to što vas je izvelo iz dženneta do greška vašeg oca Adema? E, upravo u ovom hadisu nailazimo na definiciju ili razjašnjenje u kome džennetu je bilo riječ. Je li o nekom drugom džennetu, ili, znači, vi se vraćate u taj džennet iz kog je Adem alejhisselam bio prognan. Allah Dželešanuhu je nakon njegovog stvaranja i postavljanja u džennetu posebno je ukazao na šeitana, zato što je Adem, nakon što je stvoren, ako se sjećate dok sam govorio, meleki su bili upoznati sa šeitanovim vesvesama i sa šeitanovim duhovnim stanjem, nazovimo ga tako. Znate i sami ono, kada sam spominjao on predaje, da je on ušao, čak i udario nogom u tijelo Ademovo, je smatrao da je manje vrijedno. I on je već bio negativno naelektrisan prema Ademu alejhisselam. Kad mu je Allah Dželešanuhu objavio i rekao: وَقُلْنَا يَا آدَمُ إِنَّ هَذَا عَدُوُّ لَكَ وَلِزَوْجِكَ فَلَا يُخْرِجَنَّكُمَ مِنَ الْجَنَّةِ فَتَشْقَى. Kaže: o Ademe, tebi i ženi tvojoj je ovaj neprijatelj. Ne dozvolite da zbog njega budete prograni iz dženneta i da tek tako teškoću vidite ili da se namučite. Naravno, on već negativno naelektrisan, još kad je to Allah Dželešanuhu pred njim rekao, ponizio ga dodatno, iako mu je Allah dao pravo na ono što on tražio. Jer je već prošao onaj period kada je sežda bila. To je prije nego što je bio nefiru. I šta se dešava? Iblis, la'netullah je skraćenica za proklet bio, ko ne zna, kur'anska skraćenica ili izraz. Tek tada je on, što bi se reklo na naš, zasukao rukave prema Ademu i prema njegovoj ženi. I pogledajte, šeitan, koliki je profesionalac šeitan u svome poslu, u onome što čime se bavi, pokazuje i činjenica u dva kur'anska ajeta. Na kakve stvari je udarao kod Adema i Hauve, baš pokazuje o kakvom majstoru se radi. Pogledajte. Kada je vidio da nema priče tom dimenzijom ić, da ga nagovoriš: ja sam ti prijatelj, ovako, onako, već je krenuo da udara na one osjetljive tačke. Prvo, na vječnost. Svaki insan je stvoren sa osjećajem da mi je što više da živim. Osjećajem što više da živim. A pored toga, Adem je bio upoznat sa statusom meleka kod Allaha Dželešanu. I ako pogledate da su meleci bili, nazovemo to, u podređenom položaju, vazda su bili oko Allaha, mogli su Allahu da služe. Adem, kada je vidio takve stvari, onda mu je bilo: čekaj,
Znao je šeitan da u njemu postoji želja, zašto ja takav ne bi bio? I onda šeitan udara, kako kaže se u Koranu, فَوَسْوَسَ لَهُمَ الشَّيْطَانُ لِيُبْدِيَ لَهُمَا مَا وُورِيَ عَنْهُمَا مِنْ سَوْعَاتِهِمَا وَقَالَ مَا نَهَاكُمَا رَبُّكُمَا مِنْ هَذِهِ الشَّجَرَةِ عَنْ هَذِهِ الشَّجَرَةِ إِلَّا أَنْ تَكُونَ مَلَكَيْنِ إِلَّا أَنْ تَكُونَ مَلَكَيْنِ أَوْ تَكُونَ مِنَ الْخَالِدِينَ. Kaže i šeitan im poče bajati, poče ih nagovarati, obilaziti, samo da bi ih ponizio. Znači, njegov cilj nije bio, nije cilj njegov bio ovaj, da kod Adema alejhiselama ovaj, samo da uzme taj plod i da bude protjeran iz dženneta. Ne. On i dalje stoji za one svoje tvrdnje, ene hajru minu. Halaktahu min tinu, halaktani minen nar. Njega si stvorio zemlje, a mene si, odnosno odilovače, a mene si stvorio vatre. On opet puca na to da samo ponizi Adema alejhiselama. I kaže, počeo im je šeitan bajati, nagovarati samo kako bi im otkrio stidna tijela njihova. Jer to bi za insana koji je tek spušten šok bio. U džennetu bio, za njeg bi to strava bila, da se otkrije nešto što je pokriveno bilo samo po sebi kad je stanovao u džennetu. A šeitan je znao da će to kod Adema, ali i sam izazvao stid. I on išao na kartu samo da ga što više ponizi. Da ga ponizi, on znao da će izazvati tu reakciju, da će možda ga Allah Dželešanovu protjerati. Ali cilj mu je bio poniziti ga. I sa dvije stvari. Kako da dođe do insana, jeste vječnost. Ono nastojanje, svi mi sebe zavaravamo da ćemo živjeti duže i duže dok ne dođe. Dok ne dođe kraj. Sličnu stvar je šeitan udarao i odnosno nudio Ademu kroz ove primjere. I onda kaže u nastavku da bi im otkrio stidna tijela njihova i govorio im je zašto vama dvome Allah zabranjuje ovo drvo doli nego da postanete ili meleci ili ovaj trajan, odnosno vječni. Naravno, pojavila se, šeitan je ja, a oni, što bi se reklo našim izrazom, naivni bili. On nije stao na tome. Nastavio je dalje, u drugom sajetu, malo drugačije, ovaj, kaže se, فَوَسْوَسَ إِلَيْهِ الشَّيْطَانُ قَالَ يَا آدَمُ هَلْ أَدُلُّكَ عَلَى شَجَرَةِ الْخُلْدِ وَمُلْكِ لَا يَبْلَى. Kada nije uspio s ovim, onda kaže, o Ademe, želiš li da te uputim na drvo vječnosti i vlasti koje nema kraja, koje nema granica? Druga stvar, on uvodi još jednu dimenziju nakon one dvije dimenzije, vječnost i melek, onda uvodi dimenziju vlasti. Vi kad pogledate sad, kogod se je dospio vlasti, rijetko koji je lahko otišao. Insan generalno želi tako ga je Allah Dželešanu po prirodi stvorio, a šeitan je to znao od početka, da insan hita ka vlast, da želi vlast, da želi da se pita. Često se svi mi nađemo uvrijeđeni kad preskoči se u određenoj stvari, ako si toga levela da te se treba pitati, bude ti krivo ako te neko ne pita. Čak šta više ako ti Hanuma postupi oko banalne stvari neke, za koje možda i ne treba, što me nisi pitala? Realnost. Šeitan je znao te slabosti kod Adema. Kod Adema, on je bio Allahov poslanik. Ali i kod njega našao te tačke gdje će da ga ovaj porazi. I na kraju uspio je. E, sada ovaj, mi u kontekstu ovoga prekoračenja nalazimo u Israilijatima, pošto su Ehlul Kitabije malo manje bili naklonjeni ženama i malo manje, ovaj, nazovimo to, džentlmeni nego mi muslimani, pa su oni svaljivali sve na ženu i rekli su da je prvo je žena to okusila pa je Adema navratila. Ima razilaženje čitavog oko ovoga, jasne i predaje ne postoje, Allah najbolje zna istinu kakva je. Stvar je da je
i činjenica je da su njih oboje, da su probali ovaj plod tog zabranjenog drveta, nasjeli na prevaru a ovoga Azazila ili Iblisa, i čekalo je kasnije ono što ih je čekalo. Kada se desio čin da su uzeli voćku i okusili voćku, iz tog trenutka, pošto je šeitan pucao na to da im se otkriju stidna mjesta, čim su uzeli plod, njima su se stidni dijelovi tijela ukazali. Šeitan je tada triumfovao. Dokazao da sam sposoban. Vjerovatno je sebi sposoban ono što se Allahu Dželešanu kada je prkosio, da može navesti njegovo potomstvo, tada mu je bilo ostvarenje njegovih planova. Što bi rekla mapa puta, prvu tačku je otkačio. Našli se u situaciji da su poniženi, da su postiđeni, oni su prihvatili se lišća koje je bilo u džennetu. Naravno, to je čin poniženosti. Tragali su kako da se iskupi. Kaže se u predaji koju prenosi Ubejd ibn Ka'b, kaže: uzvišeni Allah je stvorio Adema, imao je dugu kosu i bio je visok poput palme. Kada mu se desio progon, kada se desilo da je probao voćku zabranjenu, spali su mu, odnosno odjeća sa stidnih dijelova tijela, i Adem alejhisselam je u tom trenutku počeo da bježi džennetu. Da bježi sad na jednu stranu, sad na drugu stranu. I pogledajte sad ovog trenutka, ovog momenta. Kaže Allah Dželešanu u njemu: o Adem, je li to bježiš od mene? Gospodar naš zna sve. I to kad je Merijem bilo, pa Allah Dželešanu mu pita da li je muško ili žensko. Allah Dželešanu u te stvari zna. Njemu ne treba to. Ne trebaju te činjenice. Ali doziva Adema i kaže: jel to ti bježiš od mene? I Adem odgovara: ne, gospodar. Bježim što se stidi. Allah Dželešanuhu kod vjernika i kada počine grije, kasnije ćemo vidjeti kroz ajete i hadise, traži kod vjernika da se zastidi svoga prijestupa. Allah Adema nije uništio tog trenutka. Iako mu je Allah Dželešanuhu sve dao, on opet napravi grešku. Vidjet ćete kasnije. Samo traži od nas Allah Dželešanuhu da priznamo našu grešku. Da se zastidimo onoga što smo učinili. I onda se kaže u Kur'anu: وَنَادَا هُمَا رَبُّهُمَا أَلَمْ أَنْهَكُمَا مِنْ أَنْ تِلْكُمَ الشَّجَرَةَ وَأَكُلْ لَكُمَا إِنَّ الشَّيْطَانَ لَكُمَا عَدُوُ مُبِينَ. Kaže: i dozva je gospodar njihov. Zar vam ja nisam to drvo zabranio i zar vam nisam rekao da vam je on otvoreni neprijatelj? Ispali ste naivni, govorio sam vam, niste poslušali. I onda oni srvani priznaju svoju grešku, kažu: kala rabbena, volemna enfusena, wa illem tagfir lena le nekunenne minel hasirin. Gospodaru, mi jesmo učinili taj prijestup. Sami smo sebi nepravdu učinili. Ako nam ne oprosti, doista ćemo biti od onih koji su izgubili. Nećemo znati šta radi. Isto što je Adem bježao s jedne tačke, od jedne tačke do druge tačke, od ovog stida. Baš je bio hasir. Izgubljen. Ovim gestom, ovim priznanjem, ovim riječima, Adem i Havva su se pokajali za grijeh. Znači, priznali su grijeh, pokajali su se, priznali svoju slabost i Allah Dželešanuhu im je oprostio. Ali, kazna im je sledovala, zato što je Allah Dželešanuhu nekoliko navrata upozorio: nemojte da prestupite to. To vam je jedina granica, nemojte samo tu granicu preći, sve u redu.
I onda Allah Đelešanuhu kaže قَالَ اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ. Kaže, izlazite sad iz dženeta i bit ćete neprijatelji jedni drugima na dženetu. Na njemu ćete ostati do časa smrti ili smrtnog časa. وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ. Na zemlji, pardon, na zemlji. U drugom ajetu se kaže قَالَ فِيهَا تَحْيَوْنَ وَفِيهَا تَمُوتُونَ وَمِنْهَا تُخْرَجُونَ. Na njemu ćete, kaže Allah Đelešanu, odnosno na ženi, na zemlji, na njemu, na zemlji ćete živjeti, na njoj ćete umirati i iz nje ćete biti proživljeni. Iz zemlje ćete biti proživljeni na sudnjemu danu. U sljedećem ajetu Allah Đelešanu potomcima Ademovim, potomcima Ademovim ukazuje da ono što im Allah Đelešanu da od materijalne naravi, fizičke naravi, nije u stvari ono najbolje što je kod Allaha najvrijednije. Kaže se, ja beni Ademe kad enzemna alejke libasen, juvari se u atikum variša. O sinovi Ademovi, dali smo vam odjeću koju pokrivate svoje stidne dijelove tijela. Ali i onu raskošnu, kaže, oli basu takva darike hajde, ali odjeća bogobojaznosti, to je ono što je najbolje. Nije Allah Đelešanuhu rekao da je Adem alejhisselam, da nije krasila bogobojaznost. On se je Allaha bojao. Ali ovo drugo, materijalno, odnosno vječno, vlasti i što mu je šeitan ponudio, bio to je trenutak slabosti kod svakog insana i tako. Allah Đelešanuhu je Ademu alejhisselam i Havvi prilikom izgona nagovijestio da će slati poslanike i spuštati objave. Tako je Allah Đelešanuhu nakon što je Ademu alejhisselam oprostio, on je njega poslanikom učinio. Znači, nije Adem poslanik postao prije, nego tek nakon što mu je oprostio grijeh. Kaže se u ajetu, وَعَسَا عَدَمَ رَبَّهُ فَغَوَا. Kaže, Allah Đelešanuhu je bio neposlušan prema Allahu Đelešanuhu i s puta je iskrenuo. Pardon. ثُمَّ اجْتَبَاهُ رَبُّهُ فَتَابَ إِلَيْهِ وَهَدَا. Poslije ga je njegov gospodar odabranim učinio, grijehe mu oprostio i na pravi put ga usmjerio. Znači, Adem a.s. je nakon izgona i nakon oprosta Allaha Đelešanuhu postao Allahov ovaj, kako bismo rekli, namjesnik, izaslanik na zemlji. Allah Đelešanuhu je i u slučaju Adema alejhisselam pokazao izuzetnu milost, izuzetno stepen, visok stepen i ogroman nivo i veliki nivo milosti. Pokazao još jednom da je milost svojstvo Allahova praštanje ili praštanje grijeha je na daleko većem položaju kod Allaha Đelešanu ili više zastupnje nego li Allahova srđba. Allah Đelešanu više želi vjernicima da oprašta nego da ih kažnjava. I onda se u predaji koju bilježi Hakim u Mustedreku svome, a prenosi preko Sejda ibn Džubeira, a ovaj prenosi od Ibn Abbasa, da je rekao u kontekstu ajeta فَتَلَقَا آدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ. I Adem primi neke riječi Allaha Đelešanuhu, gospodara svoga, i Allah mu oprosti. U kontekstu ovoga rekao je Ibn Abbas, Adem a.s. je upitao gospodara, gospodaru moj, zar me nisi ti stvorio svojom rukom? On je rekao, jesam. Gospodaru, zar ti nisi u mene udahnuo svoga ruha? Jesam. Gospodaru, zar nisi kada sam kihnuo prvi put rekao Allah ti se smilova? Jesam. Gospodaru, zar nisi ti odredio da ja učinim ovo što sam učinio? Jesam. Pa hoćeš li mi, ukoliko se iskreno pokajem, opet dozvoliti da uđem u džennet?
Hoću. Znači, ovo je dokaz, ovo je predaja. Hakim za ovu predaju dodaje, sened ovog hadisa je tačan. Ali Buhari i Muslim ga nisu senede naveli, ali jesu hadis. Znači, hadis je nedvojben. Allah Dželešanuhu je i pored prijestupa Ademu ostavio priliku da zasluži da ponovno dođe. Postoje sad određene činjenice, naravno mi baziramo svoje činjenice kao što rekao na ajetima i hadisima, u ovom slučaju su predaje i hadisi, vezane za vremenske odrednice. Pa recimo tako se spominje da Adam alejhi selam stvoren u petak, da je u džennet uveden u petak, da je iz dženneta izveden u petak, da je preselio u petak i tako dalje. Pa kaže se u hadisu koga prenosi Ahmed, odnosno Ahmed ga bilježi, a prenosi ga Ebu Hurajra radijallahu anhu, hajru jaumin tala'at alejhi šemsu, jaumul džuma. Najbolji dan u kome sunce izlazi, izađe, misli se, koji osvane, jeste petak. Fihi hulika Adem. U njemu je Adem stvoren. Wa fihi udhile dženne. U njemu je uveden u dženne. Wa fihi uhriđe minha. A i u njemu je izveden iz njega. Wala tekumu sa'ate illa fi jevmi džuma. I neće se sudnji dan desiti doli u danu petku. Sudnji dan će se znači desiti u petku. Kada je riječ o mjesnoj odrednici, sada govorimo već o prelazu kada Adem alejhi selam biva istjeran iz zemlje, kada biva spušten na zemlju. Pa se spominje od Hasana da je, prenosi se odnosno, da je Adem alejhi selam spušten, mislim sad su ovo predaje manje validnosti, ali većina islamskih historičara ih uzima kao djelimično validne i navode ih u svojim djelima. Recimo Ibn Sa'd u svome Tabaqatul Kubra u Islamu bilježi ove činjenice. I navodi se tamo da je Hasan, odnosno Hasan prenosi predaju koje se kaže da je Adem spušten u Indiji, Hava u Džiddi, a šeitan u Destejmanu ili Destemjanu, nekoliko milja udaljen od Basre, to je u Iraku valjda. Naravno, Allahu alem, ove činjenice, da li su tačne ili nisu, ali eto. Pa se spominju tamo isto također da je Adem alejhi selam sa sobom ponio nekog dženetskog lišća, pa da je zasadio u Indiji. Pa možda odatle u Indiji imamo i karije i ove začine. Tako da, kažem opet, Allah najbolje zna za ove stvari, da li su pouzdane ili nisu. Nakon spuštanja na zemlju, Adem i Hava uskoro nakon toga dobivaju potomstvo. Kaže Allah dželešanuhu u Kur'anu: "Huvallazi halaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha liyaskuna ilayha." Kaže: "On je taj koji vas od jednog čovjeka stvara, od njega i drugu njegovu stvorio da se uz nju smiri." Falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bihi. Kaže, kada ju je obljubio, ona je zanijela lahko breme i nosila ga. Onda u nastavku kaže, فَلَمَّا اَثْقَلَتْ دَعَوَ اللَّهِ رَبَّهُمَا لَإِنْ آتَيْنَا صَالِحًا لَنَكُونَنَّ مِنَ الشَّاكِرِينَ. Kaže, a kada ju je breme otežalo, zamolili su Allaha Đelešanuhu da im da zdravo potomstvo. Ako nam gospodaru da zdravo potomstvo, doista ćemo biti zahvalni. Tamo se navodi da je Hava, Allah Đelešanu im je podario potomstvo, kao što i znate, Taberi navodi da je Hava u 20 poroda rodila 40 djece. I takav je zakon, svaki poslanik je imao svoj zakon, a i Adem naravno u svoje vrijeme, da je Adem alejhiselam, kako se prenosi u predaji koju bilježi Es-Sudej od Ebu Malika, a on od Ibn Abbasa, da je Adem alejhi selam muške potomke iz jednog poroda ženio sa ženskim potomcima iz drugog poroda. Znači, a interesantno, svaki put kada su bili
kada je rekli 20 poroda, 40 djece, znači svaki put je rađala blizance, odnosno jedno muško i jedno žensko. I ovaj propis je bio da je Adem ženio, znači iz jednu, recimo prvi, sa trećim, iz trećeg poroda, muško-žensko, odnosno žensko-muško, ukrštao i nikada iz istog. E, kada se desilo u slučaju što bilježi Jesudej, Habila i Kabila, Habil je bio stari, ovaj Kabil je bio stari. I on je imao sestru Kuleju. Ona je bila izuzetno lijepa. Ali je Adem alejhisselam oporučio, odnosno naredio, da Habil oženi ženu, ovu, odnosno sestru Kabilu, tu Kuleju. A da Kabil oženi mlađu, pošto je Habil bio izuzetno mlađi, znatno mlađi, rekao je da oženi Habilovu sestru, koja je bila malo manje lijepa, nazovimo to tako. Naravno, Kabilu se to napravo nije svidilo, jer nije bio plaho ni vezan za vjeru. Kada je otišao Adem alejhisselam, prije nego što je otišao na hač, naredio im, još se to navodi u ovoj predaji, naredio im da prinesu žrtvu. I oporučio je Kabilu, pošto je bio najstariji, on je iz prvog poroda, oporučio je da brine o ostalima. Kad je otišao Adem alejhisselam, Habil i Kabil su odlučili da prinesu žrtvu i primljeli su. Habil je bio bavio se stočarstvom, dok je Kabil bio zemljoradnik. Habil je odabrao jednu mladu, lijepu ovcu za žrtvu, dok je Habil, kao što rekao, nije plaho mario zato da izvršio je zapovijed, zato što mu je babo rekao, vjerovatno. A ovaj, šta je žrtvovao, čin žrtvovanja ovoga što je žrtvo, što ću sad spomenuti, pokazuje da nije mu baš bilo stalo da ikako izvrši tu žrtvu. Pošto je bio zemljoradnik, on je uzeo jedan svezak, klasija ili žita, kako se navodi u predajama, sad Allahu alem je li istinito, i on je to kao svoj kurban stavio. Dok je, kao što rekao, Habil stavio, primio ovcu, kao što mi to radimo, ništa bez jajeta. I ovaj, znak je bio kome će biti primljena žrtva, kada se vatra spusti sa neba, na čiji kurban biti, znači, kome je ukabuljena ova žrtva. Desilo se da je vatra sišla s neba i spržila, odnosno nestao je bio Habilov kurban, dok je Kabilov ostao klas. Tako da, to je izazvalo kod Habila dodatnu brigu, pored one ljutnje što je spomenuo, kod Kabila, pardon, što je ovaj već imao problema sa naredbom oca da oženi, da Habil oženi njegovu sestru, pa je došao, tad mu je, pošto šeitan nije više mirovao, završio je sa Adamom i Havom, protjerao, idemo na njegovo potomstvo, i on se je dao da navrati Kabila, dede ti to riješi, nek se zna da smo i ovdje na... Tako je Habil, odnosno Kabil, odlučio da ubije. Donio definitivnu odluku da ubije svoga brata Kabila. Habila, pardon, ima imena. Kur'an navodi: "Vatlu alejhim nebe ebnej Adama iz qarraba kurbanan fatukubbila min ahadihima walam yatakabbalu min al-akhar. Kala la aqtulennek. Kala innama yatakabbalu Allah min al-muttaqin." Kaže i navedi im, odnosno ispriča im priču dvojice sinova Ademovih. Onako kako je bilo kada su njih dvojica žrtvu primijeli, a kada je samo od jednog primjena bila, pa je ovaj od koga nije primjena bila rekao: ja ću doista tebe ubiti. A ovaj drugi je odgovorio: doista Allah prima od onih koji su bogobojazni. Što je vjerovatno dodatno izazvalo. Znate, kad uđete s nekim ko baš nije od vjere i kažete mu nešto, sve ove stvari su simbolično vezane i za realne situacije u našim životima. Kada nekom kažete nešto, Allah te uputio je lovu, nemoj ti meni, šta ćeš ti meni? Slična stvar se i ovdje desila. Šeitan je već vidio odličnu priliku u Kabilu, nastanio se, idemo da osvajamo.
I onda njemu ponovo spušta onaj brat Habil i kaže: La in basatte ilayya yadaka litaqtulani ma ana bi basitin yadi ilayka liaqtulak. Kaže: ako bi ti pošao mene, ispružio svoju ruku da mene ubiješ, ja doista to ne bi učinio prema tebi. Inni uridu an tabu bi ithmi wa ithmik fatakuna min ashabillah dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Ja želim da se s tobom sad nosim, neću ja da potegnem na tebe nož. Ovo je parafraziranje. Nego, ja želim da ti poneseš, ako je već do toga nož. Neću ja i ja svoj nož podignut na tebe. U tom slučaju, ako mora do tog doći, ako želiš zaista da me ubiješ, onda ja želim da poneseš ti moj grijeh i da budeš ostanovnika vatre. To je kazna za one koji su zalimi. Naravno, Kabil dok je spavao, donio je odluku, odnosno, tokom jedne noći, dok je Habil spavao, donio je odluku da izvrši to ubijstvo. Uzeo je kamen i udario je Habila, kako stoji prema predajama, u predajama, udario je Kabila u glavu, Habila u glavu i usmrtio ga. Kur'an kaže: Fatawat lahu nafsuhu قتل اخيه فقتله فاصبح من الخاسرين. I strast njegova navede ga da ubije brata svoga, pa ga on ubi i posta od izgubljenih. Kaže se u nekim predajama da je Kabil Habilovo tijelo nakon tog čina i on je djelimično osjetio patnju. I on je djelimično osjetio stid. Ne u potpunosti dok nije on je sreo gavranove. Ali je u trenutku kada je to izvršio, kada je vidio da je završena priča, bilo mu je žao, uzeo je tijelo Habila i po predajama kako stoji, da je čitavu godinu nosao tijelo. Sad Allahu alem koliko su validne, jesu li nisu, ali navode ih ovi, kako se zove, islamski historičari. Sve dok, kaže, nije Allah Dželešanu mu poslao gavrana, odnosno dva gavrana. Pa opet se u predajama se spominje, sad, i to da li je fakt ili nije, da su također gavranovi bili iz iste porodice, nazovimo je, ptičije porodice. I Allah je dao takvu simboliku da se oni posvađaju jedan s drugim pred njim. I jedan drugog ubije, ali Allah u primjeru gavrana traži pokajanje Kabila. Gavran je otkopao rupu, gurnuo ovaj drugog gavrana, zakopao i onda dolazi Kabilu, odnosno sinu Kabilu u glavu: mogao sam i ja tako da uradim. Pa kaže se u ajetu: فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتا أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. كاجي الله هدا بصلا يدو غابرانا دا كوبا بزمي دا بمو بكازاو كاكو دا زكوبا برتو تيلو براتا سوكا تشكو من كابل تدا povikao, teško meni, povika on, zar i ja ne mogu kao ovaj gavran da zakopam mrtvo tijelo brata svoga? I pokaja se. Nakon tog čina pokajao se Adem, ovaj Habil, Kabil. Kada se Adem a.s. vratio, navodi se tamo u predajama da je prije ovog čina, Adem a.s. kada je ostavio oporuku Kabilu da čuva, da je otišao da obavi hač. Pošto se navodi u sahih predaji, vjerovatno i to istina, neka simbolika je bila da obavljanje hađa i u vrijeme Adem a.s. U ovoj predaji koju bilježi Es-Sudej od Malika, a on od Ibn Abbas. Kaže se dalje, u predaji koju navodi
Ibn Džerir. U predaji koji navodi Ibn Džerir, Adem Ali Selam kada se vratio i kada je vidio taj čin, vjerovatno zbog osjećaja onoga, pa men se desilo, zar je morao biti taj prijestup. Kada je vidio šta se desilo, jednostavno odlučio se na šutnju i bio je totalno strpan. Tako navodi Ibn Džerir u svome djelu. Ibn Džerir. Kaže se da se sjeverno od Damaska na brdu Kasijun, nalazi jedna pećina koju nazivaju tamo stanovnici pećina krvi. Jehul Kitabije čvrsto vjeruju da se tu desio taj čin ubistva ovoga Kabila. Sad to je Israilija, da li to tačno ili nije, Allah najbolje zna. Nakon toga, Adem a.s. opet, ovo je Israilija, moram da napominim, Adem a.s. je dobio nasljednika Šita, odnosno novo dijete je dobio koje se zvalo Šit. Dali su mu ime nakon što je Habil bio ubijen, Šit, zato što Šit po tadašnjim prilikama, po značenju, navode ovo Ehlul Kitabije, da znači Allahov dar, Božji dar. Nazvali su ga zato što im je taj dolazak Šita bio veliki poklon nakon smrti Habila. Kada se primakao smrtni čas Ademu a.s., Adem a.s., ako se sjećate, navodio sam onu predaju kada je udahnuta duša Ademu a.s. On je, kada ga je Allah dželešanu potrao po leđima, mogao je da vidi svoje potomstvo. I spomenuo sam, ako se sjećate, da su svijetlili njegovi nasljednici, odnosno sinovi Ademovi koji će doći poslije. Pa mu se jedno posebno svjetlo dopalo. I onda je tad Adem a.s. upitao ko je ovaj, i onda mu je Melek Džibril odgovorio, to je jedan od tvojih kasnijih nasljednika. Koliko će živi, koliko će, kaže, živi će 60. I onda je Adem a.s. rekao, daj mu od mojih 40 godina. I šta se dešava? Kada je došao smrtni čas Ademu a.s., Melek dolazi i kaže, poznaje ga, pošto je poslanik, vrijeme za odlazak, on kaže, ne, imam još 40 godina. Vjerovatno po ovoj predaju koju bilježi Tirmizi, prenosi Ebu Hurejre da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovo rekao što ću sad navesti, znači sahih je predaja, obratio se Meleku i rekao, zar nije ostalo još 40 godina? On mu je rekao, ne, zar se ne sjećaš da si svome potomku Davudu alejhisselam dao 40 godina. I slušajte šta sada stoji u ovoj predaji. On je to porekao da je dao. Pa zato poriče i njegovo potomstvo. Zaboravio je, pa zato zaboravlja i njegovo potomstvo. Pogriješio je, pa zato griješi i njegovo potomstvo. Znači, od samog početka, insan je insan. Stvoren je od zaborava. Allah dželešanuhu je tako stvorio, tako će biti do sudnjega dana. Nakon Adama alejhisselama, koji je živio 960 godina, godinu dana nakon njega preselila je Hava, prema predajama, Allah opet najbolje zna. Kada je preselio Adem a.s. u predaji koju bilježi Abdullah ibn Ahmed, navodi da je Ubej ibn Ka'b rekao, odnosno prenio hadis, kada je Adem a.s. umro, meleki su ga okupali, zamotali čefine, iskopali mu mezar, klanjali mu dženazu, stavili ga u mezar i zakopali. I onda su rekli, o sinovi Ademovi, ovako ćete raditi. Pa vjerovatno, obred ovaj koji mi sada imamo, kada je u pitanju dženaza namaz, seže još od tada. Nakon Adem a.s., prvi poslanik je bio Šit, odnosno vjerovjesnik.
Allah Dželešanuhu ga je postavio kao vjerovjesnika. To je potvrđeno predajnom hadisom Allahov poslanika koju bilježi Ibn Hibana, prenosi Ebu Dher, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allah je objavio 104 suhufa ili lista. Samom šitu je objavljeno 50 suhufa. Ovo je dokaz da je prvi poslanik nakon, odnosno vjerovjesnik koji izaslanik Allahu na zemlji, odnosno onaj koji je dostavljao Božju riječ, bio šit alejhi selam. Kaže se još, prema nekim predajama, da je Adem alejhi selam nije preselio dok nije dočekao da vidi stotine hiljada svojih potomaka. Sad, ta činjenica, da li je tačna ili nije, to je nemoguće provjeriti, ali samo vam navodim da je spomenuta u eminentnim dijelima historije ove sire koja se tiče kazivanja o vjerovjesnicima. I još jedna stvar, najzastupljenije mišljenje, što završavamo, da je Adem alejhi selam ukopan na mjestu gdje je ispušten u Indiji. Je li tačno ili nije, Allahu a'lam. Gdje se sastao sa Adamom? Naravno. Volim Allaha dželešanuhu, evo. Sve se zna, Allah je dao ljudima koji sve, jer kad je poslao Musa na Sinaj. Volim Allaha dželešanuhu da se okoristim ovim stvarima. Dosta je simbolike ukazivanju o vjerovjesnicima. Dosta je simbolike, dosta stvari koje se mogu povući i sa nama, našim životima. Primjer Ademo ti je toliko simboličan, toliko lahko ga je šeitan naveo, ne to zato što je Adem, nego to je, Adem je simbol insana, simbol ljudi. Isto što imate sindikat i onaj predstavnik radnika u sindikatu, tako ti je. Znači, da je bilo koji drugi insan bio, ista bi priča se odvijela. Ja sam pokazatelj. Adem je imao sve, šeitan ga je uspio navratiti. Zato, obični insan, brate, povedi računa koliko može da se zaštiti od prokletog šeitana. Sad ja u džehene. Asime, kako si mi Asime? Stari baš je najviši, a opet u svijetu. Sve šalje hode u džehene. Allah je ubio, jel? U džehene hode šalje. Nemo, to je. Ljudi moji, ja ne znam ovo. Ja mislim da je to karitaska ideja da se hođe ne... Hode, sve. Da brat brata ubija, samo ruši. Nema, ne, ja mislim da je to karitas proguro, da vi ne volite hođe. Drveće sve, um, hođe sačuvaj. Možda je mene jedno... Daj, sve, nema vamo. Da moram tu, daj mu čitam. Poznajete se vas dvojce, jel? Sada mi je vodio i neko pitanje. Jel vezan ovoga ili... A u bizu. Ajde. Ovako nešto razmišljam s Janova. A si već štiri. Da je Hadova žrtva, primjena Hadova nije. Ali Hadova i nije bila žrtva onakva kakva je Hadova bila. Bila manja, ne znam, tako reći nije ni bitna. Tako reći, ne može ni biti žrtva, klas. Ja? Ali u tom kontekstu mi koljemo kurban. Mi ne možemo da znamo da li je naš kurban primljen ili nije primljen. A dok rečemo Kabilo, odnosno Habilo, Kabilo je primljen. Pa sljeba je bata papirski reč je došla i odnačila. Da te prekinem, halali, ali odgovor je u ovom dijelu ajeta innama je taqabbal Allahu minel mustaqim. Doista Allah prima od bogobojaznih. Znači ti ako daš ono
što daješ iskreno sprem Allaha Đelešanuhu ili prema Allahu Đelešanuhu žrtvuješ, nema sumnje da će ti biti, da će ti biti primjen. Jer se Allah zarekao da će tako biti. Ako ti se kockaš s time, ako ti to radiš da bi neko drugi rekao i on je platio, onda dovodiš, stavljaš jedan upitnik iznad čitavog. Tako je sa bilo kojim obredom, tako je sa bilo kojim namazom, bilo čim, sadakom ili čim, hađom. Znači, ako radiš to radi nečeg drugog, a ne, da zaslužiš Allahovo zadovoljstvo, ako se vodiš tim principom da ti je, da ti je jedino bitno da Allaha gledaš u tom čitavu. Da se Allahu približiš, onda ćeš dati od sebe što je. Bez Adama i Salama, jesi li možda spirao onaj događaj iz kasa svoje bijala, što je bijanje vjerovjesnična, zove velike knjige, vjerovjesnična od... Ibn Kesira. Ulaze od Kesira, što je njegov. A preveo je ovaj naš... Spahić. Mislim da je Spahić bilo, ne? Koji Spahić ima? Spahić je Ujtka. Mustafa Spahić. On preveo Ibn Kesir. Da. Ne, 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 ovo, kada se smo im ja. Zivan je bio vjesnici. On je stvaj za vremeni da je... Ali u toj knjizi, sad ne bi to je koje. Vidite ovo, da stoji tamo, da kada radimo i svam... Samo glasnije halale, bogate, ako nije. Hajde ono ko kad mu jezi ništa, čujem sve. Ja se jedno nam pregnem da čujem. Ja ga ne čujem ništa. Evo, recimo iz ja ga priča ovaj. Ja ga čujem dobro, pošto se vidim. Ne volim da se delim. Ja, šta je bilo dobro? Aj, dobro. Ne treba ništa, neće. Učer, došao sam. Ali Hazreti Adem, ali se nam učinio grijeh. Taj koji je učinio, kao i njegova sam Hanuma, Hazreti Hava, onda je on rekao, tako stoji u toj knjizi, gospodar moj, tako ti tvoje veličine i tako ti onoga koga ćeš poslati poslije moje smrti. Spomenuo sam slaba predaja, slaba predaja okarakterisana i... Bio slaba predaja. Slaba predaja. Sve, dobro, ja ću završiti. Ono za Muhammeda, ne, što je bilo napisano. Je. Spomenuo sam da je riječ ostao na početku samo. Nije bio stigao, efendija, kasnije si malo jutro. Spominje se u izvoru da je, da je slaba predaje. Mogu da samo završimo, pa ti onda... Eterum da. Ovako, znači, kad je to bilo, onda je rekao tako tvoje veličine, tako ti onoga kojega ćeš stvoriti poslije mene, a kaže gospodar njemu, a kako ti znaš da ću ja nekoga stvoriti poslije tebe, ako ga dobro volim? I više volim nego tebi. Kaže, vidio sam kad si me stvarao na Aršu da ispisane riječi u vidu lehje La ilahe illallah Muhammedu Rasulullah. Znao sam da nema drugog, da bi prevešio zbog nekih koji možda kanalu, ne znam, možda da ne znaju ili ne znaju. Nema drugog Boga osim Allaha i Muhammed Rasulullah je takve vojske poslanika. Kaže, znao sam da će doći, znači odmah, po tome sam gledao proroci Rasula Muhammeda Islam koga ćeš voliti. I tako ti njega, to je vesil, ono, zaklinjanje. I traži od Allaha na taj način, ovaj, da mu se udovolji. Ili možda odmeta ljubavi prema njemu. Da. I gospoda, i kaže, oprosti moj grijeh. Onda gospoda rekao, oprošteno ti. A meleci su, kaže, ne znam ovo da li si pronašao, meleci su plakali zbog toga što je Hazreti Adem Aleyhisselam pocrnio samo tog grija. Toliko je pocrnio da su meleci ga toliko gnjevno gledali ga ono sa žalošću i teško im je bilo. Ovaj, i onda su tražio da Allaha Dželešanu da mu ponovno vrati njegov, da mu vrati prvo bitni lik. A onda Hazreti Adem Aleyhisselam, Allah rekao i melecima, neka kad ode na zemlju, kad ga nastane na zemlji, onda neka na zemlji posti bijele dan, 13, 14, 15 svakog izvjetskog mjeseca i onda će mu povrati prvo bitni lik.
Znači, posle će opet onakav kakav je bio. Neće biti crno. Zato se postoje ti bijeli dani, 13-14, u redu, bijeli dani imaju i druge, imaju i druge ovaj, dokaze za to. Ja. Što se tiče, iskreno, teško je onaj, ne podcjenjujem bilo kakvu predaju, gdje god se spominje neko, ali teško je neke stvari povjerovati. Isto, kao što predaja se navodi, kad sam uređivao knjige, dolazi tekst. Kaže, Musa a.s. kad je razgovarao sa sa Allahom Dželešanuhu na Sinaju, Muhammed a.s. kad je razgovarao sa Allahom Dželešanuhu na Mi'rađu, Allah Dželešanuhu ga je pitao za jednog od onih koji će doći iza njega. Ko je to? Pitao ga o Gazali. Aman, ja ne mogu da vjerujem da ljudi toliko slobodni mogu biti da glupost tako ubace, a to se zna odakle to ide. Jedino su određene frakcije sufija, slobodne u ovakvim nagađanjima, bubne, mislim to su zaista akidetske stvari koje su opasne. I ovo jednako opasno kao da se znalo nešto unaprijed. Aman zaman na početku, mislim, banalne su to stvari da bi se toliko milijeni, možda milijoni godina, da bi se te banalne stvari provlačile, a mi nemamo tačnu informaciju gdje je, recimo, spušten Adem, nagađa se ili bitnije stvari. Ja znam, pročitao si to 100%, i ja sam istu tu predaju pročitao, čak šta više bio sam je uvrstio da vam pročitam, čitam, ali kažem se, pa kažem i vama što da vam oduzimam dragocjeno vrijeme, kad su gotovo svi muhadisi svrstali tu predaju u daif, ne čak u daif, nego u apokrifnu predaju. Nema mi zbog Božli to da čujemo Efendija, nemaš. Da. Evo, ispričao. Ako je apokrifna, onda imaš ti nešto tendenciozno, da neoborivo, da nam kažeš kako su nastali bijeli dani i da se posti 13-14, 15-15. No, sad ti ne znam. U svakom je mjesecu. To bi ti mogao pripremiti. Znaš ti ono kad je Maliku radi Allahu anhu, došao čovjek i postavio mu nekoliko pitanja, on tad bio učenjak svjetski. I on zašao odgovorima, a znaš li ovo, znam, ne znam. Kaže, nija tep sad ne znam za bijele dane, morao bi, ja ih ne postim. Čitao sam neke stvari, da bi ti bolje, tačnije, preciznije definisao, morao bi pročitati, ne kažem da nemaju pozadinu dok ne pročačkam dobro. Onda za sljedeći put, ako onda kad budeš na skutku. Ma to ću ja te koji ti mene što ne učiš mi porukama. Sve imao moju porukama. Ja sam radio, prosim. Imao. Aj ti Mevudi na vrati jednu ilahiju nek prouči. Mevudi. Ajde Mevudi. Allah se smilo. Aj tu imaš mobitel, nađi tekst. Aj pa ćemo kartu. Pomoć je ti hrano. I ti me na ovog misle se ne dobro. Ajde, ugiraj. Ajde, Mevlodine, nađi teksti. Ajde, Mevlo, inače ćeš da popiješ disciplinsku.